Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji iz Dnevnika izdvajamo. Dom naroda imenovao nove sudije Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Hoće li Tuzlanski kanton omogućiti i dalje pravo na dječji dodatak? Cijene goriva u Bosni i Hercegovini sve više. U petak počinje 11. Tuzla Film Festival. Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine donio je odluku o imenovanju sudija Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Ovim je okončana blokada imenovanja sudija Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine, koju je dugo vremena provodio predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Marinko Čavara. Čavara je zbog blokada završio i na američkoj crnoj listi. Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine imenovao je troje sudaca: Ajšu Softić iz reda bošnjačkog naroda, Marka Miličevića iz reda hrvatskog naroda, kao i Branimira Orašanina, kandidata iz reda srpskog naroda. Ali je pitanje imenovanja četvrtog sudije nije riješeno jer je uslijedio prekid. Dosta se danas izvadilo iz konteksta ono što je rečeno, znači prvenstveno ja sam rekao da je procedura jasna definirana Ustavom, koja definira da predsjednik federacije imenuje suce Ustavnog suda na predlog Visokog sudskog tužiteljskog vijeća, uz suglasnost potpredsjednika predlaže Dom naroda na potvrdu i meni je danas zadovoljstvo da smo ovu proceduru završili za tri suca Ustavnog suda i da imamo popunjeno i vijeće za vitalni interes i da Ustavni sud može normalno raditi, da ima kvorum za rad. Potpredsjednici nisu dali suglasnost na prvu odluku u kojoj je bio četiri sudaca, gospodin Dubravko Čampara. Oni su rekli da bi su spremni dati suglasnost na tri kandidata, s obzirom da procedura ne može dalje se nastaviti i da bi došli u situaciju da nemamo Ustavnog suda, zbog njihove blokade i imenovanja koju sam ja donio. Onda sam morao donijeti odluku koja sadrži tri imena, ne četiri imena, i evo, danas smo dobili potvrdu na Domu naroda i time su troje sudaca, Ajša Softić, Branimir Orašanin i gospodin Mirko Miličević, postali suci Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je danas na sjednici donijela novu naredbu Glavnom centru za brojanje u Sarajevu. U cilju pravilnog objedinjavanja utvrđivanja rezultata izbora na biračkim mjestima, gdje se razlikuje broj glasačkih listića u glasačkoj kutiji na način da ima više glasačkih listića od broja potpisa, po službenoj dužnosti naređuje Glavnom centru za brojanje da izvrši otvaranje vreća sa glasačkim listićima, izvrši ponovno kontrolno brojanje glasačkih listića, te utvrdi i objedinje rezultate izbora sa 14 redovnih biračkih mjesta za nivo predsjedništvo Bosne i Hercegovine, Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, Parlament Federacije Bosne i Hercegovine, Narodna skupština Republike Srpske i Skupštine kantona. Po danas donešenoj naredbi, Glavni centar za brojanje će postupiti već tokom noći ili rano ujutru, saopćeno je iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Grupa udruženja roditelja osoba sa invaliditetom iz Tuzlanskog kantona uputila je danas zvaničan zahtjev resornom kantonalnom ministarstvu i vladi za izmjene zakonske regulative koja se tiče dječjeg dodatka. Prije 10 dana na federalnom nivou su na snagu stupile izmjene zakona o materijalnoj podršci porodicama sa djecom, kojim se ukida pravo na dječji dodatak, kako tvrde u udruženjima većini djece, odnosno porodica. Do petka očekuju odgovor kantonalnog ministarstva. Izmjenama zakona o materijalnoj podršci porodicama s djecom u Federaciji Bosne i Hercegovine ukinuto je pravo na dječji dodatak onima koji su punoljetni ili čije porodice imaju mjesečna primanja viša od 217 maraka. U Tuzlanskom kantonu je, kako tvrde u udruženju Imam pravo, većina takvih slučajeva. Sada traže da vlada i resorno ministarstvo pronađu rješenje, odnosno omoguće dječji dodatak, a da se na taj način izvrši i usklađivanje s novim federalnim propisima. Naši zahtjevi su da se zakonski, a izmjenama kantonalnog zakona o socijalnoj zaštiti, da se u zakon uvede da pravo na dječji dodatak i na prevoz imaju sva djeca kod kojih je invaliditet nastupio do 15. godine života, koja ne mogu da samostalno žive i rade,
i bez obzira na imovinski cenzus, znači na visinu prihoda i na godine života. Nakon današnjeg sastanka s resornim ministrom i savjetnikom premijera očekuju pozitivan odgovor. Rok koji su zajednički definisali za odgovor je petak. Mi smo uvidjeli volju ministra da se ovo riješi. Malo su ovi savjetnici, pravnici, oni nešto tumači, ovaj federalni zakon, kao zašto mi nismo djelovali na federalnom nivou. Međutim, nas federalni zakon uopšte ne ograničava. U članu 10 stav 3 tog zakona se navodi da svi kantoni mogu da uvedu bilo koja prava koja oni žele. Neće biti lako ni vladi da je bilo više komunikacije i saradnje između vladinih ministarstava i nevladinih organizacija, ne bi nam se pojavio ovaj problem. Uvećani dječji dodatak u Tuzlanskom kantonu je trenutno 67,5 konvertibilnih maraka i to je, kako ističe Nurikić, nedovoljno za život djeci, odnosno porodica, ali predstavlja vid pomoći. Imamo troškove na mjesečnom nivou sigurno nekih 500 maraka za dijete, jer imamo svi tretmani, pošto imam sina sa autizmom, a sistem ne omogućava neke tretmane u zdravstvenim našim ustanovama. To su sve tretmani privatni koji se plaćaju. Za prevoz djeci osoba sa invaliditetom na godišnjem nivou kanton izdvaja 1 000 000 konvertibilnih maraka i to je podrška koja neće izostati ni u budućnosti, za što je stigla potvrda iz kantonalne vlade. Udruženje porodice 3+ upozoravaju da su novim uslovima za sticanje prava na dječji dodatak roditelji na gubitku 7 000 000 konvertibilnih maraka. U saopćenju ovog udruženja se navodi da je dosadašnji način isplate dječjeg dodatka podrazumijevao da se novčana sredstva isplaćuju na bankovni račun jednog od roditelja. Međutim, novim pravilnikom Federalno ministarstvo rade i socijalne politike je kao uslov za ostvarivanje dječjeg dodatka obavezalo roditelje na otvaranje bankovnog računa za svako dijete posebno. S obzirom na to da oko 85.000 djece u Federaciji Bosne i Hercegovine ostvaruje ovo pravo, a cijena otvaranja bankovnog računa kreće se od 4 do 9 konvertibilnih maraka mjesečno po djetetu, novim pravilnikom o potrebnoj dokumentaciji za ostvarivanje prava na dječji dodatak nanosi se velika materijalna šteta porodicama, korisnicima dječjeg dodatka. Prosječni godišnji troškovi na ime održavanja bankovnog računa za jedno dijete iznose 84 konvertibilne marke, dvoje 168 konvertibilnih maraka, a za troje i više djece roditelji moraju platiti i više od 250 konvertibilnih maraka. U vezi s tim uputit ćemo hitan zahtjev nadležnima da iz uslova za ostvarenje dječjeg dodatka izuzme stavku obaveznosti da svako dijete mora imati svoj bankovni račun. Cijene goriva u Bosni i Hercegovini sve su više. Za litar dizela vozači sada u prosjeku izdvajaju oko 3,5 konvertibilne marke, dok je benzin nešto jeftiniji. Cijene goriva najveći problem trenutno predstavljaju onima koji se bave poslom koji je direktno vezan za automobil, a takvih je mnogo. Naša ekipa je provjerila koje su to danas cijene goriva u Tuzli i šta nas sve kažu vozači. U posljednjih 7 dana cijene goriva u Bosni i Hercegovini više su za oko 20 feninga. Iako litra goriva nije dostigla cifru od 4 konvertibilne marke, po današnjim cijenama sve joj je bliže. S obzirom da vozači u prosjeku sada litar dizela plaćaju i više od 3,5 konvertibilne marke. I vozači u Tuzli posljednjih nekoliko dana plaćaju sve skuplje gorivo. Kada je u pitanju dizel, on je trenutno najskuplji i cijene se kreću između 3,21 i 3,61 po litri. Kada je u pitanju benzin, on je nešto jeftiniji. Cijene se kreću sada između 2,66 do 2,96 po litri. Skuplji je i plin, čije cijene su sada između 1,51 i 1,76 po litri. Vozači razočarani novim cijenama. Kažu dok cijene nafte u svijetu padaju, u Bosni i Hercegovini sve više rastu. Naročito je teško onima čiji je posao vezan za automobil. Među njima je i taksista Sadik Arnautović, koji, kako kaže, sada troši duplo više novca za gorivo.
Ma haos je od goriva, nema ništa. Ne znam na što će izaći, ali sve ide gori i gori. Ja dnevno trošim do 5 sati oko 60 dizela. Znači do 5 radim, inače do 5, znači 60. Ovo je presko, ovo je isto kod da prodaju kajmak u ovog veliku, ovako sve različite cijene. Sada si po gore 2,61 dizel. Jel za tebe skupo gorivo, trenutno liter dizela košta oko 3,5 marke? Pa jest. Ma nisi normalno, preskupo. Koliko tebi treba za pun rezervoar? Joj, treba kamar, kod mene jaka mašina troši puno. Pa treba preko 100 maraka, sigurno. U istom periodu prošle godine rezervoar goriva bio je jeftiniji za oko 60 konvertibilnih maraka, a analitičari smatraju da bi cijene i dalje mogle rasti. Realno je očekivati da će tokom zime, dakle, ili rasti cijena nafte i naftnih derivata ili biti plafonski visoka kao što je to sada slučaj. Bilo bi idealno, dakle, da ukinemo te akcije za nafte i naftne derivate na taj način da pomognemo građanstvu, da pomognemo privrednicima, jer to indirektno spušta troškove, dakle, finalnih proizvoda, finalnih usluga. Cijene goriva su počele enormno rasti nakon početka rata u Ukrajini. Od tada do danas cijene nafte su više puta mijenjane na svjetskom tržištu, što je direktno utjecalo i na Bosnu i Hercegovinu. Grad Tuzla kao jedan od partnera u okviru projekta Command D kojeg provodi Evropska unija dobio je IT platformu za brži odgovor na katastrofu, a koju će nastaviti koristiti unosom podataka i implementacijom novih modula i programskih rješenja. Riječ je o velikoj bazi podataka koja je podržana kartografskim prikazom, tako da u svakom trenutku možete znati gdje se šta nalazi, tako da se putem platforme može komunicirati uživo sa operativnim snagama te raditi simulacije. Ukupna vrijednost projekta je preko 450.000 eura, sa 85% iznosa sufinansirala ga je Evropska unija, dok je preostalih 15% osigurala Zagrebačka županija. Za 6 godina rada tvornica transportnih uređaja Energetik Tuzla uspjela je vratiti dio starog sjaja i nekadašnje tvornice. Na 5000 metara kvadratnih svih 5 proizvodnih hala radi u punom kapacitetu. Danas broje 180 zaposlenih, a mogućnost sticanja praktične nastave imaju i oni koji završe srednju školu. U povod obilježavanja 6 godina uspješnog poslovanja, kompanija TTU Energetik organizovala je dan otvorenih vrata za učenike osnovnih i srednjih škola iz Tuzle. Edi Hukić i Džemajl Teskeređić, učenici Srednje mašinske škole u Tuzli, danas su imali priliku posao kojim se žele baviti u budućnosti vidjeti iz drugog ugla. Kako izgleda proces proizvodnje te kakva je tradicija mašinstva u Tuzli, predstavila im je kompanija TTU Energetik Tuzla. Prezentacija je upriličena u okviru manifestacije Dan otvorenih vrata povodom obilježavanja 6. godine uspješnog poslovanja. Drago mi je da imamo priliku tako da se zaposlimo. Ima dosta djece koji neće ići na fakultet, koji neće nastaviti svoje školovanje i oni mogu ovdje doći raditi. Meni se ovdje previše sviđa iz razloga što ne samo što TTU Energetik znači stara dobrobit za cijeli kanton, već i za nas mlade kao doprinosi našoj budućnosti i naravno ja bi itekako želio raditi ovdje posle završene moje struke. TTU Energetik zapošljava blizu 180 radnika sa izraženim radnim vještinama, koje su primjer sve većem broju mladih ljudi da nakon završetka srednje škole ovdje stiču specifičnu praksu. Na taj način želi se i smanjiti broj odlazaka mlade radne snage iz naše države. Kod nas je sasvim normalno da djeca koja završi srednju školu odmah počnu raditi kod nas. Konstantno tokom godina spuštali prosjek godina starosti naših uposlenika. U prvoj godini, odnosno prvim mjesecima prve godine smo imali prosjek 60 godina, a sad smo već spustili na prosjek od 45 godina, što je značajan iskorak za 6 godina.
Do prije 6 godina protesti radnika, a potom i stečaj, pratili su tvornicu transportnih uređaja u Tuzli. Međutim, stečajni postupak okončan je nakon što su javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine i rudnik Mrkog uglja Banovići kupili tvornicu. Tradiciju nekadašnjeg tuzlanskog giganta već 6 godina nastavlja TTU Energetik, koji snabdijeva više od 90% domaćeg tržišta. Suma je jednostavna, u ovih 6 godina napravili smo mnogo, revitalizirali smo stare proizvode i pogone, oživjeli smo naše tržište koje nam uistinu i pripada, to je u ovoj energetici. Suština je da su sad svi rudnici u Bosni i Hercegovini, a i šire, i termoelektrane, sve termoelektrane naslonjeni na nas ponovo. Primarni cilj kompanije 2016. godine bilo je ostvarenje realizacije energetskog sektora oko 5 miliona konvertibilnih maraka, te 75 novih zaposlenja na godišnjem nivou. U proteklih 6 godina postavljeni ciljevi ispunjeni su i više od očekivanog, jer je kompanija u protekloj godini ostvarila realizaciju od 14 miliona i 700 konvertibilnih maraka. Također sve proizvodne hale rade u punom kapacitetu. Ono što nas karakteriše ovdje, da su zastupljene sve tehnologije u mašinstvu i ovo što mi radimo je jako specifično, čime se druge fabrike u Bosni i Hercegovini ne bave, i zbog toga mi jesmo danas tu, ali svakako smo dio tog kompletnog, hajde kažemo, ciklusa u mašinskoj industriji, vrlo, vrlo bitna karika. Pored učenika Srednje mašinske škole, TTU Energetik prezentovala je svoje poslovanje i učenicima osnovne škole Miladije. Također danas je premijerno prikazani film pod nazivom TTU Energetik – Proizvodimo budućnost. U protekla 24 sata na području Tuzlanskog kantona evidentirano je 14 novozaraženih osoba koronavirusom, od testirana 62 uzorka. U Tuzli je registrovano 10 pozitivnih na koronavirus, te po jedna novozaražena osoba evidentirana je u Kladnju, Lukavcu, Teočaku i Živinicama. U protekla 24 sata na području Tuzlanskog kantona nisu evidentirani smrtni ishodi. Trenutno su na području Tuzlanskog kantona koronavirusom aktivno zaražene 76 osoba. 7 osoba je hospitalizovano, a ostali pozitivni nalaze se u kućnoj izolaciji. Ovog petka počinje Tuzla Film Festival. Ovaj festival bit će održan po 11. put, a i ove godine će okupiti veliki broj glumaca kao i ljubitelja dobrog južnoslavinskog filma. Tokom 5 dana festivala bit će prikazani brojni filmovi iz različitih kategorija, a posljednjeg dana najboljima će biti dodijeljene nagrade i priznanja. Filmom Švedsko srce moje majke i reditelja Adisa Bakrača ovog petka će biti otvoren 11. po redu Tuzla Film Festival. Ove godine za Tuzlanski film festival pristiglo je oko 650 filmova svih žanrova, a tokom 5 dana festivala publika će imati priliku da pogleda najbolje filmove sa južnoslavenskog prostora. Sa kratkim igranim dokumentarnim, animiranim i dugim igranim filmovima, uključujući Future Generation Shorts, koji je naša evo kategorija koja već 10. godinu za redom postoji. To je na neki način, samo može se reći da je i samostalan festival unutar festivala. Dakle, ove godine Bosna i Hercegovina je imala zaista nevjerovatan broj urađenih filmova, mislim čak 5 ili 6 da je napravljeno. Od toga nekoliko je završilo i na našem festivalu. Program festivala je i ove godine izuzetno bogat. Tokom vikenda publiku očekuju brojni filmski naslovi, a projekcije će nakon svečanog otvaranja u BKC-u biti upriličene u Narodnom pozorištu Tuzla te u kinu Kaleidoskop. Dakle, u subotu jedan film koji bi zaista preporučio, je fantastična koprodukcija između Hrvatske i Srbije, odnosno Srbije i Hrvatske, pošto je Hrvatska manjinska. Leto kada sam naučila da letim, dakle, film je rađen za sve uzraste od 7 do 77. U nedjelju je film Radislava Jovanova, njegov prvijenac, to je hrvatski film, zove se Punim plućima, Sabina Krešić je producentica ovog filma, oni također dolaze u nedjelju.
Ove godine će posebna pažnja biti posvećena dokumentarnom filmu. Kako kažu organizatori, cilj im je ovu vrstu filma vratiti u Tuzlu, gdje se nekada održavao poseban festival dokumentarnog filma, koji je bio izuzetno popularan u bivšoj Jugoslaviji. Danas, kada obnavljamo ovaj festival, je po meni 24. festival je festival obnoviteljski, festival obnavljanja tog festivala i to je festival kontinuiteta. Znači, sa ovih 5 dokumentarnih filmova koji će biti prikazani u okviru festivala dokumentarnog filma od 22. do 24. oktobra u sred Tuzla Film Festivala, zapravo vrši se kontinuitet i nastavlja se kontinuitet ovog festivala. Ali ovo nije jednostavno obnavljanje festivala, jer u pitanju dokumentarni film tada, u toj Tuzli do 88. godina, sad, kroz 23 festivala stečene su bile neke navike da se gleda dokumentarni film. Povodom povratka dokumentarnog filma bit će napravljena i jedna izložba sa arhivom iz perioda od 60. do 90. godina. Onda sam zapravo krenula da prikupljam tekstove, priloge koji su objavljivani ne samo u bosansko-hercegovačkoj dnevnoj periodici, nego riječ je i o regionalnoj periodici. Sebi sam učinila dostupnim, naravno, od sve listove koji su dostupni unutar naših fondova. I evo, otprilike u petak možete to i pogledati unutar prostora biblioteke. Ceremonija otvaranja Tuzla Film Festivala zakazana je za petak u 18 sati u BKC-u Tuzlanskog kantona u Tuzli. Festival će trajati do 25. oktobra, kada će najboljima biti dodijeljene nagrade u više različitih kategorija, a posljednje festivalske noći bit će prikazani film Bitka na Neretvi. A od danas pa do 22. oktobra Tuzla će biti domaćin 19. po redu Međunarodnog dječjeg festivala Vezini most. U sklopu manifestacije bit će dodijeljena nagrada Mala vila za izvrsnost u dječjoj literaturi, dva Mala princa za doprinos u razvoju dječje literature, a festival će okupiti preko 55 učesnika. Kako organizatori ističu, cilj je pokazati da je knjiga i dalje najbolji prijatelj. Festival će biti završen 22. oktobra s šarenom paradom pod nazivom Uzavrele ulice, u sklopu koje će djeca na šetalištu Korzo i Trgu slobode paradirati odjeveni u kostime likova iz dječje književnosti. A danas su odigrani susreti 16. finala nogometnog kupa Bosne i Hercegovine. Odigrano je 14 susreta, a najveće iznenađenje u ovoj fazi takmičenja priredila ekipa Laktaša koja je na svom terenu savladala Igman sa 3:1. Kada su u pitanju tuzlanski predstavnici, fudbaleri Slobode su pobijedili Sarajevski Batun sa 8:2. Tuzla City slavio je protiv Alfe Modriće rezultatom 5:2. Velež je bio bolji od Toška sa 2:0, dok je Željezničar nešto teže savladao Budućnost iz Banovića sa rezultatom 2:1. Široki Brijeg nije imao većih problema protiv Famosa i upisao je pobjedu sa 3:0. A Zrinski je bio bolji od Zvijezde 09 sa 4:0. Banjalučki Borac je jučer savladao Krupu sa 3:1, a u posljednjem susretu 16. finala kupa od 18 sati u Zenici se sastaju Čelik i Sarajevo. Savez sjedeće odbojke Bosne i Hercegovine od 4. do 11. novembra će organizirati 13. svjetsko prvenstvo za seniore i 8. svjetsko prvenstvo za seniorke. Za odličje u glavnom gradu Bosne i Hercegovine od 4. do 11. novembra borit će se 16 reprezentacija u muškoj i 13 u ženskoj konkurenciji. Muška reprezentacija Bosne i Hercegovine, koja je do sada osvojila 3 naslova svjetskih prvaka, za novi trofej prvi put će se boriti pred domaćom publikom. Izabranici selektora Ifeta Mahmutovića igraće u A grupi u kojoj su selekcije Japana, Sjedinjenih Američkih Država i Srbije. Ženska selekcija Bosne i Hercegovine prvi put će nastupiti na svjetskoj smotri nakon što je formirana u februaru ove godine. Prve zvanične nastupe BH odbojkašice obezabilježila su na turniru Srebrne lige u martu u Sarajevu, kada su ostvarile istorijsku pobjedu protiv Francuske sa 3:2. Izabranice selektora Almira Žilića u debitanskom nastupu na svjetskom prvenstvu igraće u A grupi, gdje još igraju 4 ekipe – Ukrajina, Ruanda, Poljska i Mađarska.
Pratili ste informativnu emisiju Crno i bijelo u nastavku informacije o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Hvala na pažnji i ugodan ostatak večeri.